Udruženje poslodavaca grada Gračanica već 23 godine okuplja poslodavce i koordinira niz aktivnosti u lokalnoj zajednici koje se tiču privrede, organizuje Gračanički sajam poduzetništva te pomaže rad niza javnih službi. Kao društveno odgovorni privrednici pomažu većinu projekata i akcija važnih za građane. Obilježavanje godišnjice udruženja, ali i dana poslodavaca TK, bila je prilika da se najavi niz novih projekata i aktivnosti u gradu Gračanica. Danas će biti mnogo tema kada je u pitanju saradnja udruženja poslodavaca sa lokalnom zajednicom, znači sa gradonačelnikom, gradskom upravom. Danas smo u planu da najavimo neke nove projekte koje ćemo zajednički realizovati mi i gradska uprava, znači udruženje poslodavaca se je odazvalo jednom projektu za koji smatram da je jako neophodan kada je u pitanju Gračanica, to je nabavka i opremanje profesionalne vatrogasne jedinice, gdje, evo što kaže, smo ušli zajednički u taj projekat i udruženje poslodavaca će izvršiti jednu nabavku, jednu kupovinu novog vozila, a gradska uprava će izvršiti određena opremanja i tog vozila i ostale potrebne opreme za vatrogasnu jedinicu. Zatim danas ćemo najaviti jedno novo dešavanje u Gračanici, znači pošto evo mi smo imali naš Gračanički sajam prošle godine koji je evo jako dobro, da kažemo, zadovoljni smo kako je prošao. Na inicijativu naših članica udruženja poslodavaca mi smo donijeli odluku da se sajam odvija svake druge godine, a s tim da evo ove godine ćemo znači organizovati određene poslovne susrete opet zajednički u saradnji sa gradonačelnikom, gradskom upravom, gdje ćemo za naše poslodavce, za naše građane, za naše mlade poslodavce i privrednike, da kažem, donijeti neke nove informacije kada je u pitanju način poslovanja, tržište Bosne i Hercegovine, tržište izvan Bosne i Hercegovine itd. Grad Gračanica će nastaviti sa intenziviranjem saradnje sa privrednicima i ove godine ćemo zajednički realizovati niz projekata i nastaviti da zajedno vršimo snažan pritisak na više nivoje vlasti da brže rješavaju sve ono što otežava rad privrede na ovom području. Razgovarat ćemo o onome šta su problemi, prepreke u bržem razvoju poduzetništva u Gračanici sa stanovišta lokalne vlasti, ali ćemo također danas razgovarati o nekim temama gdje ćemo zajednički vršiti pritisak prema višim nivoima vlasti da se neke stvari otkoče, evo prije svega kad je u pitanju i putna infrastruktura o kome i o čemu već razgovaramo duže niz godina, posebno kad je u pitanju Tuzlanski kanton, ali i druge teme kao što su zakon o pretvorbi poljoprivrednog zemljišta, ubrzanje ili zakon o poljoprivrednom zemljištu koji je neka vrsta prepreke bržem gradnji solarnih sistema i tako dalje, ali ćemo istovremeno informisati poduzetnike koji su naši ključni projekti koje radimo u ovoj godini, šta ćemo raditi u narednom periodu sa jednim jedinim ciljem da svi zajedno kroz sinergiju i nas i poduzetnika i građana učinimo Gračanicu još povoljnijim za življenje i stvaramo bolji poslovni ambijent. Udruženje poslodavaca grada Gračanica u ove 23 godine egzistiranja potvrdilo se kao centar, koordinator i promotor svih aktivnosti gračaničkih poslodavaca.